Oko 300 djece s juga Kosova i Metohije doputovalo je u Republiku Srpsku, gdje će kod svojih vršnjaka boraviti narednih 7 dana. Centralni doček organizovan je u Bijeljini. Za mališane iz Gnjilana, Štrpca, Lepine, Lipljana, Goraždevca i Šilova priređen je program dobrodošlice. Sve je pratila Svetlana Marković. Naša vrata za Srbe sa Kosmeta uvijek su širom otvorena, a prijateljstvo koje će steći tokom posjete Republici Srpskoj sigurno će ostati nezaboravno iskustvo. Poručili su organizatori projekta Spajamo djecu Kosmeta i Republike Srpske. Tokom 7-dnevnog boravka u Republici Srpskoj djeca sa Kosova i Metohije posjetit će i kulturno-istorijske znamenitosti gradova domaćina Bijeljine, Šamca, Laktaša, Gradiške, Prijedora i Gacka. Konvoj od 6 autobusa osnovaca iz Gnjilana, Štrpce, Lepine, Lipljena, Goraždevce i Šilova svečano je dočekano u Bijeljini. Za sve njihovo je prvi put da su prešli granicu Srbije i Bosne i Hercegovine. Mnogo je, kažem, ovdje emotivnije i ovako više. Samim tim što dovodim decu koja su po prvi put ovdje, koja nisu mnogo toga vidjela i da odjednom osete neku slobodu koju, nažalost, nemaju. Lepo mi je jer ću upoznati nove drugare. Prvo je lepše nego što sam ja zamišljao. Mali harmonikaši iz Ugljevika dočekali su ih muzikom, a dobrodošlicu poželjele porodice koji će im biti domaćini tokom 7-dnevnog boravka u Srpskoj. S obzirom da znamo kako ta djeca tamo prolazi, kako odrastaju, u kakvoj situaciji, u strahu, znači zaista zadovoljstvo mi je da pomognem. Djeca iz srpskih enklava na Kosovu i Metohiji uvijek su dočekana raširenih ruku, istakao je ministar Malešević. Zbog toga što se uspostavlja na neki način trajna veza i dugotrajna veza između Republike Srpske i Kosmeta, odnosno naroda s ovih prostora i Srba na Kosovu. Organizator projekta Spojimo djecu s Kosmeta i Republike Srpske i Odbor za pomoć Srbima na Kosovu iz Banja Luke u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju iz Beograda. Želim kad se stvore uslovi da djeca iz Republike Srpske odu na Kosovo i Metohiju i da vide one naše svetinje i da vide, bit će sigurno bogatiji i oni i svi mi kada osjete da je Kosovo i Metohija ikona srpskog naroda. Da ih učimo da budu dobri ljudi, da ih učimo ljubavi i toleranciji prema drugima, ali pre svega da ih učimo veri, tradiciji, kulturi. Osim Bijeljine, gostoprimstvo za 300 mališana sa Kosova i Metohije pružit će i porodice u Prijedoru, Gradišci, Laktašima, Šamcu i Gacku. Tokom boravka u ovim gradovima organizovan je i program obilaska kulturno-istorijskih znamenitosti ovih regija.